Bivši ministar zdravlja Budimir Šegrt kazao je na suđenju u slučaju državni udar da je krajem ljeta 2016. od bivšeg počasnog konzula Malte u Crnoj Gori Ticijana Masua dobio informaciju da jedna opoziciona partija traži usluge obezbeđenja i evakuacije u noći parlamentarnih izbora 16. oktobra. Na poziv Masua našli su se u jednom podgoričkom lokalu i tom prilikom mu je konzul Malte saopštio da ga je kontaktirao prijatelj koji na Floridi ima firmu za obezbeđenje lica i obuku specijalnih bezbjednostnih službi. Da mu je rekao da je bilo više poziva i Crne Gore od jedne opozicione partije koja je tražila uslugu te kompanije, a usluga se sastojala u tome po kazivanju gospodina Ticijana da su ti ljudi pretpostavili da će na budućim izborima u Crnoj Gori aktuelna vlast izgubiti na izborima i da oni pretpostavljaju da neće mirnim putem predati vlast, da oni očekuju nekakve probleme te vrste u smislu bezbjednosti i da oni traže podršku te Patriot Defense grupe u smislu da im oni prave obezbeđenje i da urade neke planove evakuacije. Šegrta je zanimalo i koja je to opoziciona partija koja traži usluge bivših operativaca CIA. Jer sam shvatio odmah da je informacija vrijedna i on mi je rekao da su ti ljudi iz Demokratskog fonda. Šegrt je, umjesto nadležnim organima, detalje sastanka ispričao tadašnjem potpredsjedniku vlade za politički sistem Dušku Markoviću. Ja sam tu informaciju prenio, daljih instrukcija od gospodina potpredsjednika nisam dobio, on je to saslušao i moja aktivnost po tom pitanju je završena. Šegrt je istakao da od Markovića nije tražio da obavijesti tadašnjeg premijera Mila Đukanovića o ovome, te da ga Marković nije uputio ni da se obrati tužilaštvu. Zbog informacije koju mu je Šegrt prenio, advokati su predložili sudu da se kao svjedok sasluša upravo aktuelni premijer. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić se tome nije protivio, pa će konačnu odluku donijeti vijeće sudije Suzane Mugoše. Danas je svjedočio i vozač optuženog Milana Kneževića Dušan Knežević, koji je pojasnio kretanja lidera DF-a tokom 15. i 16. oktobra 2016. potvrđujući da su noć prije izbora bili u manastiru Ostrog. Suđenje se nastavlja sutra.